Ratislav Blagojević, star 63 godine, ubijen je 6. aprila u Pikado klubu na Beogradskoj Banjici. Tragediji je prethodila svađa, a potom i tuča. Na prvi pogled, svađa između Zorana i Ratislava nije delovala ništa ozbiljno i alarmantno i nije moglo ni da se nasluti da će se desiti tragedija. Međutim, ubrzo su ustali sa stolica i postali su sve bučniji. Počeli su da se vređaju, pale su krupne reči. A onda je Zoran dograbio flašu piva koja je bila na stolu i udario Ratislava po glavi. Tada je nekoliko prisutnih u klubu ustalo i pokušalo da obuzda razjarenog napadača. Blagojević se zateturao i pao. Glava mu je bila potpuno krvava, a krv je počela da mu se sliva niz lice. Prizor je bio jeziv. Jedan gost je pokušao i da mu pomogne. Na lice mesta ubrzo je stigla policija i hitna pomoć, koja je nažalost mogla samo da konstatuje smrt Blagojevića. Zoran B. je posle toga seo na stolicu i mirno sačekao dolazak policije. Njemu je određeno zadržavanje. Ratislav Blagojević bio je pobednik takmičenja za prvu harmoniku Jugoslavije u Sokobanji 1976. godine. Od tada je aktivni studijski muzičar i solista na harmonici. On je bio i muzički urednik Beogradske hronike, odnosno Beogradskog programa RTS-a od 1981. do 1988. U tom periodu je povremeno bio i honorarni član Velikog narodnog orkestra radio-televizije Beograd. On je organizovao, vodio i rukovodio poslovima filmske i televizijske produkcije. Više od 3000 emisija emitovanih na 50-ak TV stanica, dokumentarni filmovi, snimanje i izvršna produkcija 6 igranih filmova, više od 250 muzičkih spotova. Šta je tačan motiv ubistva Blagojevića, utvrdiće istraga koja je u toku.